Visiting Mexico. Amerika ima veliki problem sa doseljenicima koji žive na crno. Njih je čak 11 miliona, od čega 8 miliona meksičke nacionalnosti. Stručnjaci veruju da je pitanje reforme sistema imigracije postavljeno kako bi se privukli glasači. Republikanci su u prvom mišljenju analitičara shvatili da neće dospeti nikuda bez glasova latinoamerikanaca, čiji se broj udvostručuje svakih 20 godina. Droga je problem sa kojim se suočavaju u Meksiku. Već 8 godina besni rat protiv narkokartela, pa su nasilje i bezbednost pitanja za koje treba pronaći odgovor. Sa ovim u vezu dovodi se i oružje, jer više od 90% oružja u meksičke kartele dolazi iz SAD-a. Američki senatori prošlog mjeseca blokirali su pokušaj da se uvede provjera ljudi koji kupuju oružje. Predsjednik Obama izjavio je da je to prilično sramotan dan za Washington, ali i da inicijativa još nije gotova. Sa ovim se slažu i zvaničnici iz Meksika.